Po 30 islamskih fundamentalista koji nose brade i kratke pantalone. Preko muđahedina koji su se borili u Bosni i Hercegovini, povezao se sa Al-Kaidom. Centar delovanja islamskih ekstremista u Kačaniku je ova džamija koja se nalazi na platou sa kojeg dominira mestom i koja je jedina na Kosmetu obojena plavo-žutom bojom. Tu džamiju finansira kancelarija glavne Al-Kaidine islamske humanitarne organizacije, Saudijski komitet združene pomoći koji ima kancelariju u mestu. Saudijski komitet je pokrovitelj delovanja islamskih ekstremista i muđahedina. U Kačaniku se nalazi škola džihada Kuranoteka koju smo otkrili i u južnom delu Kosovske Mitrovice. Četvorica pripadnika Kuranoteke iz Kačanika i jedan iz pograničnog mesta, general Janković, zajedno sa radikalnim ekstremistom koji je poznat po nadimku Mudžahedin, regrutuju fundamentaliste na području susedne Makedonije. Oni su tesno povezani sa pripadnicima terorističke organizacije Albanska nacionalna armija i sa obaveštenom službom Republike Albanije. Iz Kačanika smo krenuli natrag prema Uroševcu, pa kod mesta Grlica skrenuli za Vitinu. Centru Vitine je džamija koju meštani zovu Bin Ladenova, jer se u njoj nalazi velika slika vođe najpoznatije islamske terorističke organizacije, a imam propoveda džihad. Ta džamija je centar radikalnog islamskog delovanja. Islamski ekstremisti sa prepoznatljivim dugim bradama viđaju se u mestu. Iz Vitine smo otišli u Gnjilane, u centralnom delu grada u toku izgradnja velike džamije. U Gnjilanu ima kancelariju islamska organizacija Al-Wakf Al-Islami, koja pripada Al-Kaidinoj mreži koja finansira izgradnju novih i restauraciju starih džamija. Poput džamije u Kačaniku i ovo u Gnjilanu je neuobičajeno ofarbana. Ima dva minareta što upućuje na zaključak da se radi o džamiji u kojoj se propoveda vehabističko učenje islama. Imajući u vidu da ovu džamiju, kao i onu čije izgradnja u toku, finansira vehabistička organizacija Al-Wakf Al-Islami, koja na Kosmetu deluje pod okriljem Saudijskog komiteta, onda je potpuno jasno da su to vehabistički centri, odnosno mesta delovanja islamskih ekstremista. U tom gradu deluje organizacija Kulturna asocijacija Drita, koja je osnovana u Makedoniji 1928. godine kao regionalna kancelarija Islamskog komiteta za Severnu Ameriku. Osnovali su je Ramiz Duka i Omer Musa Sjedinjenih Američkih Država. Njen cilj je širenje islamskog fundamentalizma. Organizacija ima kancelariju u Debru u Makedoniji, gde je otvorila i islamsku školu i biblioteku. Kancelarija na Kosmetu je u Gnjilanu, gde je direktor Zekirija Abdulahu. Njen osnivač Ramiz Duka je profesor medrese u Njujorku i potpredsednik islamske organizacije Ruka pomoći, koju bivše vođe terorističke OVK veoma poštuju. Omer Musa je imam i profesor u Njujorku, jedan je od najekstremnijih članova organizacije Islamski savez mladih, koja je bila veoma aktivna u vreme rata na Kosovu, obezbeđivala je finansijska sredstva i organizovala dobrovoljce da se pridruže terorističkoj OVK. Drita preko Ramiza Duke dobija finansijska sredstva iz Sjedinjenih Američkih Država. Sponzor i vođa organizacije Drita na Kosmetu je Osmani Sulejman, zvani Mula Sulja, imam u Gnjilanu, koji je istovremeno sponzor i vođa selefističke sekte i član lokalne islamske organizacije Šokata Berećeti, koja ima veze sa Al-Kaidinom organizacijom obnova islamskog društvenog nasleđa i drugim Al-Kaidinim humanitarnim organizacijama koje su veoma aktivne na području Prizrena. Drita je na Kosmetu povezana sa humanitarnim organizacijama Saudijski komitet združene pomoći Al-Wakf Al-Islami i Kuvajtski komitet združene pomoći koje pripadaju Al-Kaidinoj mreži. Istaknuti članovi organizacije Drita na Kosmetu su i Ismet Krueziju, predstavnik Islamske internacionalne brigade muđahedina i glavna veza te paravojne muđahedinske formacije i Al-Kaide sa šiptarskim terorističkim organizacijama na Kosmetu, Pantina, Dževdet, Bajrami, Zekri, Abdulahu, Zekirija i Ramiri Nakif. Ismet Krueziju je avgusta 2002. godine zbog umešanosti u aktivnosti šiptarske terorističke organizacije Armija ili Rida u Makedoniji bio uhapšen od strane KFOR-a, ali je pušten 2004. godine. On je bio šef logistike u Armiji ili Rida, povezan s islamskim organizacijama El Haramein, Islamska internacionalna organizacija za pomoć i Al-Wakf Al-Islami, koje pripadaju Al-Kaidinoj mreži.
Dževde Pantina je veoma ekstreman, učestvuje u planiranju koliko napada na Kecile, studira u Prištini, a podržava ga Al-Qaidina nevladna organizacija Al-Haramein. U Gnjilanu smo završili treću etapu obilaska Al-Qaidine mreže na Kosmetu. U četvrtoj, poslednjoj, obići ćemo Prizren, koji postaje najznačajnija baza islamskih ekstremista i Al-Qaide na Kosmetu.